Sportski automobilizam je oduvek predstavljao razvojni poligon za sve nove tehnologije, kasnije primenjive u komercijalne svrhe i predate na korišćenje u svakodnevnom saobraćaju. Sve velike kompanije uključene u autoindustriju svoje nove produkte prvenstveno su davale u ruke profesionalnim timovima i vozačima, onima koji u ekstremnim uslovima eksploatacije umeju da prepoznaju šta je dobro, a šta dodatno treba unaprediti. Time je dodatno skraćen put od ideje do krajnjeg korisnika, a iskustva prikupljena na stazi najviše su uticala na povećanje bezbednosti vozača. Proizvođači pneumatika oduvek su primenjivali ovaj način razvoja, a vremenom je i marketinški postao imperativ koji trkački pneumatik koristi određena takmičarska serija ili pak poznati automobilista. Kompanija Goodyear Dunlop Sava Tires i poznati srpski automobilista Milovan Mikica Vesnić ove godine proslavljaju svojevrstan jubilej, 10 godina zajedničke saradnje i rada na promociji pre svega brenda Dunlop, sa kojim se Vesnić već deceniju uspešno takmiči na domaćoj i evropskoj sceni. Na trkačkim Dunlop pneumaticima Vesnić je, pored nebrojeno domaćih i regionalnih trijumfa, osvajao titulu šampionata Centralne Evrope u automobilizmu, a u sezonu 2017 sa kolegom automobilistom Rudolfom Pešovićem i svojim timom ulazi u nov projekat nabavke najmodernijeg sportskog automobila TCR specifikacije Audi RS3 LMS. Ja bih se ipak vratio 9 godina unazad da napomenem kako je došlo do ove izvanredne saradnje sa jednom preozbiljnom kompanijom kao što je to Goodyear Dunlop Sava. Raditi sa ljudima kao što je gospodin Brkić i ceo njihov tim je zadovoljstvo. Na početku sam ja bio šampion Srbije i Crne Gore, to jest Jugoslavije pa Srbije i Crne Gore, da bi naše učešće na autotrkama se proširilo. Iza mene su i tri titule centralnoevropskog šampiona, kao jedna titula u poznatom endurance takmičenju. Naravno, sve zahvaljujući kompaniji Dunlop Goodyear Sava, koja me podržava sada će već 10. godina, sigurno da mi je u velikom uglu tom nekom pomoglo i dovelo do lakše realizacije ovih preskupih projekata. Naravno, moj tim neće posustati ni u ovoj takmičarskoj sezoni. U fazi smo nabavke novog automobila koji će isto tako takmičiti se na sportskim gumama Dunlop. Tako da iskreno se nadam da ni rezultat neće u ovoj godini zatajiti, da ćemo imati na kraju sezone o čemu da pričamo, da se zajedno radujemo i da proslavimo postignute rezultate. Ideja da stremimo ka nečem najboljem i da težimo ka što boljim rezultatima dovela je do toga da kad smo odlučivali o našim nekim projektima sponzorstva ili projektima podržavanja određenih projekata koji se razvijaju na lokalnom nivou, dovelo do toga da smo pre 9 godina, ovo je 10. godina, stupili u kontakt sa našim poznatim automobilskim asom Mikicom Vesnićem i krenuli u neku zajedničku, da kažem, u zajedničku saradnju, ne mogu reći projekat, jer projekat je više sa strane sportskog društva Vesnić, da smo prepoznali pravi sportski duh u tome, da smo prepoznali veliki kvalitet i da već 10 godina uspešno imamo uspešnu saradnju na polju automobilskog sporta. Vesniću i Pešoviću ove godine je primat pre svega nabavka novog automobila i opreme. U zavisnosti od budžeta uskoro ćemo znati i u kojim takmičarskim serijama će tim učestvovati, ali je već sada izvesno da će Pešović nastaviti da brani boje Srbije u šampionatu Centralne Evrope, dok je Vesnićeva želja da se oproba u nekoj od serija višeg ranga.